Preko 7 sati u gluvoj sobi trajalo je kontrolno saslušanje čelnika bezbjednostnog sektora i tužilaštva, a pred Skupštinskim odborom za bezbjednost i odbranu našli su se potpredsjednik vlade Dritan Abazović, vršilac dužnosti vrhovnog državnog tužioca Dražen Burić, glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić, kao i direktor Agencije za nacionalnu bezbjednost Dejan Vukšić i šef specijalnog policijskog odjeljenja Dragan Radonjić. Nakon sjednice Abazović i odbor potpuno različito vide bezbjednostnu situaciju u državi. Situacija je bezbjedna i situacija je redovna. Tokom rasprave je konstatovano da je bezbjednostna situacija u Crnoj Gori, posebno imajući u vidu posljednje dešavanje, u značajnoj mjeri narušena. Ovo je dokaz da je gospodin Abazović dugo vremena bio u Sjedinjenim Američkim Državama i da još nije prevazišao te vremenske razlike, jer ako je sad kod nas noć, tamo je kod njih dan i vjerojatno kroz 2-3 dana kad se malo adaptira i shvati da je u Crnoj Gori, onda će zaključiti zbog čega je ovaj izvještaj ovako jednoglasno usvojen. Mogu reći da sam zabrinut za bezbjednost u Crnoj Gori. U fokusu sjednice bili su slučaj prisluškivanja Katnića i samoubistvo bivšeg visokog funkcionera Agencije za nacionalnu bezbjednost Luke Bulatovića. Abazović smatra da su ta dva događaja povezana. Mislim da je naravno povezano zato što se radi o zloupotrebama koje je ANB, odnosno bivši menadžment ANB-a, radio i da je to vjerovatno ostavile velike posljedice. Moramo vrlo biti obazrivi s onim što kako komuniciramo sa javnošću, zato što su neki ljudi koji su spremni da razotkrivaju nedjela unutar službe i unutar sistema, ovdje konkretno u slučaju ANB, ali generalno i u drugim organima takvi, da ih to dovodi u opasnost po njihove živote. Ovdje ne mora da znači opasnost od drugih lica, nego da ljudi nekada psihički to ne mogu da izdrže. Komentarišući privođenje pa puštanje bivšeg direktora ANB-a Dejana Peruničića zbog prisluškivanja Katnića, Abazović je kazao da je sasvim jasno da on ne može biti nalogodavac, ali nije želio da se izjašnjava ko bi mogao biti. Ja mislim da sigurno postoji odgovornost i tekako postoji odgovornost direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost, ali mene ne mogu da ubijede da je on nalogodavac. Ja tu logiku ne prihvatam. Zbog svih ovih dešavanja članovi odbora će poći u kontrolu ANB-a da vide kako je sprovodila mjere tajnog nadzora. Također, Abazović će morati da obavijesti odbor o svojoj posjeti s puškom zatvoreniku Ljubu Bigoviću u sklopu istrage ubistva Duška Jovanovića. Predsjednik odbora je također kao plod rasprave na samom odboru preuzeo obavezu da od potpredsjednika vlade zatraži službenu zabilješku koju je sačinio nakon razgovora sa jednim licem u upravi za krivične sankcije, kako bismo nakon zaprimanja te službene zabilješke, što je bio i prijedlog potpredsjednika vlade, a mi smo se načelno saglasili, eventualno kada zaprimimo i upoznamo se sa sadržajem razgovora, sadržajem službene zabilješke, održimo sjednicu koja bi bila posvećena toj tematici. Odbor je najavio i da će uskoro održati kontrolno saslušanje ministarke odbrane Olivere Injac zbog dešavanja u njenom resoru.